Za vrijeme suđenja bosansko-hercegovačkim generalima i komandantima koji su se nalazili u Den Hagu, tužilaštvo Međunarodnog tribunala za bivšu Jugoslaviju podići će još jednu, posljednju optužnicu protiv pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Po komandnoj odgovornosti za ratne zločine takozvanih stranih ratnika bit će optužen drugi komandant glavnog štaba Armije Republike Bosne i Hercegovine, general Rasim Delić. Tačka 1 optužnice. Tereti vas u odnosu na događaje u Malini i Bikošima u 1993. godini i logoru Kamenica 1995. godine za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja kažnjivo po članovima 3 i 7.3 statuta Međunarodnog suda i sankcionisano članom 3.1a Ženevskih konvencija. Kako se izjašnjavate po ovoj tačci optužnice? Časni sude, nisam kriv. Very well. U redu. On je to stoički podnio prije samog odlaska, a prilikom preuzimanja optužnice imao je, ja mislim, 2-3 dana da posloži neke svoje privatne stvari ovdje. Njegov prvi i primarni zadatak je bio da sa nama razgovara, da nas utješi, da nama obezbijedi na neki način normalno funkcionisanje bez njega, pa tek onda je mislio na sebe. Njegov put u Den Haag, pored tereta optužnice, nosit će još jedan kuriozitet. Prije njegovog optuživanja, Delić je bio svjedok protiv generala Halilovića, dok je u predmetu protiv Nasera Orića bio naredbodavac stvaranja dosjea protiv srebreničkog komandanta. Pored susreta sa sopstvenom optužnicom, Delić se u Den Hagu trebao susresti sa onim komandantima Armije Republike Bosne i Hercegovine protiv kojih je praktično svjedočio. Što se tiče Rasima Delića, odmah da vam kažem, ja nemam dobro mišljenje o njemu kao vojskovođi, zato iz jednog razloga, zato što uopšte nije želio da sasluša moju stranu, nije želio da sasluša stranu tih ljudi koji su boravili na tim prostorima tamo, zato što je pokušavao da glumi nekog komandanta koji je bio sa daljinskim. Međutim, ja sam u ovom ratu vidio da te standarde koje su oni pokušali da primjenjuju nisu mogli da pale na terenu. Jednostavno, čovjek koji komanduje ili rukovodi mora biti na terenu non stop. I tako da imali smo ti razni mimoilaženja i vidio sam da kada su mi dodijelili značku Zlatni Ljiljan, da je on u svojoj knjizi od stida ili od straha da ne bi ga neko optužio po sistemu rukovođenja i komandovanja, da je on meni dodijelio ili neko iz komande, iz generalštaba dodijelio Zlatni Ljiljan, oni su me izbrisali. Ja taj Ljiljan imam. Ali su me izbrisali sa liste dobitnika značke Zlatni Ljiljan. Taj Ljiljan je moja majka prenijela. Znači, u Šami ga zamotala i pješke došla preko Udrća, iz Srebrenice i donijela taj Ljiljan. Oni su to prikrili jednostavno u strahu da ne bi neko odgovarao po sistemu rukovođenja komandovanja i da bude optužen zato što je Naser Orić pravio podrinju za ratne zločine, a on bio vrhovni komandant. Šta se desi? Dragi Bog, da, on je umro oko ratnih zločina, ja sam oslobođen. I to je istorija. Meni je žao što ja ovako kažem, ali je to istorija i to je istina. Po Delićevom dolasku u Den Haag, suđenja optuženim bosansko-hercegovačkim generalima i komandantima uveliko su trajala. Nerealno je i to što je postavilo anglosaksonsko pravo da je komandant odgovoran za sve. Jer to pravo ne kaže koji je komandant. Samo kaže komandant. E sad, tužilac može da izabere komandanta koji mu štima. U stvari, uvijek će izabrati najodgovornijeg, najviše pozicioniranog, jer mu je najlakše dokazati. Što niže se ide, mora stražiti ime i prezime i svašta nešto. Ovo, dovoljno je da je pripadnik te jedinice i završena priča. Sud je uvažio neke naše primjedbe na to, ali je ostao ovaj princip za
tu grupu ljudi koji su dobili batine, jer anglosaksonsko, pa i ovo sada pravo koje se ovdje primjenjuje, kaže nadležnost se može podijeliti. Ja sam nadležan kao komandant za to, ja to sad mogu podijeliti svojim pomoćnicima i ovo da radim. Bez obzira što sam podijelio kao komandant, ja sam odgovoran za sve to, iako sam podijelio. Znači, u ovoj komandnoj odgovornosti je suština te komandne odgovornosti koja se svodi na detalj gdje kaže komandant mora znati sve, ali ne kaže koji komandant. Evo, uzmite vi bilo koju armiju svijeta. Koji je to komandant armije koji zna šta mu radi zadnji vojnik? Godinu dana poslije, 2004. godine, pred sudije tribunala u Den Hagu bit će izveden i komandant odbrane Srebrenice, Naser Orić. Časni sude, ja ne... You sit down. Vi sjedite. You sit down. Sjedite. You sit down. Sjedite. And if you behave like that, I will have to take steps against you. Ako se budete tako ponašali, morat ću preduzeti mjere protiv vas. Časni sude. I haven't given you the floor. Nisam vam dao riječ. Napravit ćemo pauzu. Kasnije vi ćete objasniti optuženom da ukoliko to bude radio, da ćemo ga isključiti. Nikome neću dozvoliti da se ponaša tako. 2000 ljudi on je mene ubio. 2000 ljudi. Von. And Mr. Orić, if you behave like that... Gospodine Oriću, ako se budete tako ponašali, ja ću vas isključiti, a znate šta to znači. Ja sam vam rekao na početku, znači ja uopšte nisam imao dilemu, nisam imao strah od presude. Znači, znao sam da ću biti oslobođen. Znači, znao sam da ću da pobjedim. E sad, bila je dilema samo kod mene tu noć. Kada sam došao, bila je dilema hoće li biti pravna presuda ili politička presuda. I tu je bila dilema i onda ja sam sam sebi rekao, Nasere, ako bude pravna presuda, ti slobodan čovjek. Ako bude politička presuda, znači to je to, ja ne mogu opet ništa izmijeniti. I šta god da se desi, znači moraš stoički to podnijeti. Dvije godine poslije Orićevog suđenja, 2005. otpočeće suđenje osnivaču i prvom komandantu armije Republike Bosne i Hercegovine, Seferu Haliloviću. Glavni svjedoci koji su svjedočili protiv generala Halilovića i armije Republike Bosne i Hercegovine došli su iz obavještajno-političko-kriminalnog Sarajeva. Bakir Alispakić, Salko Gušić, Nermin Eminović i Ramiz Delalić. Iako su vojna i državna bezbjednost još oktobra 1993. godine znali ko su počinioci zločina u Grabovici, nikada nisu željeli ih procesuirati. Ubice i organizatore zločina u Grabovici vojna i državna bezbjednost pretvorit će u svoje saradnike, a potom i svjedoke koje su pripremali da svjedoče protiv komandanta armije Republike Bosne i Hercegovine, generala Sefera Halilovića. Prva presuda koja će biti izrečena generalima i komandantima armije Republike Bosne i Hercegovine bit će upravo presuda osnivaču i prvom komandantu Bosansko-Hercegovačke armije, generalu Haliloviću. Pretresno vijeće je konstatovalo da tužilaštvo nije uspjelo da dokaže izvan razumne sumnje da je Sefer Halilović bio bilo de jure, bilo de facto komandant navodne operacije zvane Operacija Neretva. Šta više, pretresno vijeće je konstatovalo sljedeće. Kad je riječ o Grabovici, pretresno vijeće konstatuje da je borbeno naređenje za početak borbenih operacija na liniji u tom području izdao Zulfikar Ali Špago kao komandant te linije. Pretresno vijeće posebno konstatuje
da je jedinica 9. brigade bila pod komandom Zulfikara Ališpage u vrijeme kad su počinjeni zločini. Pretresno vijeće je konstatovalo da su predočeni dokazi nedovoljni da bi se utvrdilo da je Zulfikar Ališpago bio potčinjen Seferu Haliloviću. Pretresno vijeće je konstatovalo da se na osnovu dokaza ne može zaključiti da je Sefer Halilović bio stvarno u mogućnosti da kazni počinioce zločina u Grabovici. Pretresno vijeće je zaključilo da tužilaštvo nije uspjelo da dokaže van razumne sumnje da je Sefer Halilović bio bilo de jure, bilo de facto komandant operacije nazvane Operacija Neretva, za koju tužilaštvo tvrdi da je izvedena u Hercegovini. Sada dolazimo do posljednjeg dijela, do dispozitiva. Gospodine Halilović, molim vas ustanite. Iz gore navedenih razloga, pretresno vijeće je donijelo odluku da optuženi Sefer Halilović nije kriv. Iz toga se oslobađa optužbe za ubistvo kao kršenje zakona i običaja ratovanja kojom se tereti u optužnici. Na osnovu pravila 99 pravilnika o postupku i dokazima, pretresno vijeće nalaže da se Sefer Halilović odmah pusti na slobodu iz pritvorske jedinice Ujedinjenih nacija nakon što se obave sve praktične pripreme. Možete sjesti, gospodine Halilović. Oslobađajuća presuda generalu Haliloviću bila je potvrda časnog ratovanja armije Republike Bosne i Hercegovine i generala Halilovića sa jedne, ali i dokaz da je njegovo komandovanje oslobodilačkom vojskom bilo čistih ruku. Oslobađajuća presuda Seferu Haliloviću je velika pobjeda Bosne i Hercegovine na međunarodnom nivou. Ne treba zaboraviti da se radi da je tribunal u Den Haagu za bivšu Jugoslaviju zapravo tribunal Ujedinjenih nacija. Njega je formiralo Vijeće sigurnosti Ujedinjenih nacija. I to je najviša sudska instanca koja postoji na ovom svijetu. Pobjeda tima odbrane Sefera Halilovića, odnosno Sefera Halilovića pred tribunalom u Den Haagu je dakle jedno čišćenje Republike Bosne i Hercegovine, njene armije, koju su svojim svjedočenjima pokušali uprljati razne Salke Gušići, razni Rasimi Delići, razne Ališpage, Delelići i slično, Alispahići. I to je pobjeda Bosne i Hercegovine protiv njih. To je pobjeda Bosne i Hercegovine protiv pokušaja Hrvatske i Herceg Bosne da od sukoba armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a naprave sukob dvije nacije. I to je pobjeda, lična pobjeda Sefera Halilovića i njegovog tima u koje spadaju Mustafa Čandić, Medine Delelić, advokati, Peter Morrissey, Genel Metro, gospodin Asim Džambasović, Amir Čengić i moja malenkost. To je lično naša pobjeda protiv paraobavještajnog i obavještajnog i političkog sistema, najprije oličenog u predstavnicima SDA, koji su zapravo radili na osuđivanju Sefera Halilovića, koji smo mi našim radom uspjeli pobijediti. U osnovi nismo pobijedili mi, pobijedila istina, ali istina je jača od bilo kojeg režima. Thank you.
Godinu dana poslije presude generalu Haliloviću, tribunal u Den Hagu izreći će presudu generalu Hadži Hasanoviću i brigadiru Kuburi. Komandant 3. korpusa armije Republike Bosne i Hercegovine, Enver Hadži Hasanović, i komandant 7. muslimanske brigade, brigadir Amir Kubura, bit će proglašeni krivim zbog nekažnjavanja onih koji su okrutno postupali prema zarobljenicima. U tom trenutku meni je bio cilj, jer sam vidio porodicu da sjedi, da samo izađem odatle da idem kući. I nije me zanimalo više ni šta će pročitati. I kad je pročitana ta jedna jedina tačka, ta presuda je jedna rečenica. Kriv je zato što u vremenskom periodu od do grupa ljudi u tom i tom objektu bilo je maltretirano i sa njom je nehumano postupano. Iako to nije znao, morao je znati. Eto, to je presuda. Čitav sadržaj presuda. I bilo mi je sve jedno. Ne želim povrijeti ljude koji su tu vjerovatno dobili batina. Ja, po čitanju izjava tih ljudi vidim i ja sam se njima izvinuo i pred sudom i svakako. Ali više mi nije bilo stalo ni šta će da mi pročita, samo da kaže da idem kući. Tri mjeseca nakon presude Hadži Hasanoviću i Kuburi, bit će izrečena i prvostepena presuda srebreničkom komandantu Naseru Oriću. Osuđen na 2 godine zatvora, Orićeva prvostepena presuda mogla je dovesti do relativiziranja genocida u Srebrenici, ali oni koji su Orića otpremili u Den Haag, o tome nisu vodili računa. Objavom Nasere Oruću izrečemo kaznu od 2 godine zatvora, s tim da prema pravnim propisima ovog Međunarodnog suda imate pravo da vam se u kaznu uračuna vremenski period koji ste proveli u pritvoru. I kada je bila presuda, oni su mene osudili, znači 2 godine. Ja sam već ležao ulazio u 4. godinu. Ja sam znao postupak koji je. Mi smo, odbrana moja uložila žalbu, tužioci su uložili žalbu i oni tražili povećanje kazne, mi smo tražili oslobađajuću, u drugostepenoj me sud oslobodio, tako da Naser Orić, bez obzira na sve ove tračeve i sve ove ljude koji pokušavaju mene da napravi ratnim zločincem i koji govori kako sam ja ratni zločinac, ja sam, znači, čovjek slobodan. Nakon svih izrečenih presuda pred tribunalom u Den Hagu, jedini stanovnik ispred armije Republike Bosne i Hercegovine u zatvoru Scheveningen bio je general Rasim Delić. Optužen za zločine stranih dobrovoljaca, takozvanih mudžahedina, Delićeva situacija tokom suđenja nije bila dobra, iako je njegova odbrana pokušavala dokazati da je politika, a ne Delić, kriva za dovođenje i kontrolisanje mudžahedina. Ja kad sam pročitala optužnicu, bila sam veoma zabrinuta kako ću izaći na kraj s tom optužnicom, jer je optužnicom bilo njemu stavljeno na teret stotinjak ubistava koje je izvršio na različitim lokacijama odred El Mudžahedin i niz pravnih pitanja se otvaralo, prije svega kontrole, i to je bilo, meni izgledalo, veoma, veoma zabrinjavajuće. Odbranu je vodila advokatica Vasfija Vidović i ja bi zaista želio da kažem da je žena davala zaista van serijske napore da taj proces izvede onako kako treba do kraja, da
je ona kroz cijeli koncept odbrane u Haškom tribunalu pokušavala da dokaže sistem rukovođenja i komandovanja u Armiji Republike Bosne i Hercegovine, da je u svom timu imala pomoć i nekoliko bliskih ljudi, mom rahmetlu, ocu koji su radili na terenu, prikupljali dokumentaciju. Međutim, sama činjenica i optužnice i onoga zašto se on teretio je bio jedan veliki teret cijelom timu odbrane, s obzirom da je vrlo jasno bilo da se tu radi o politički montiranom procesu, odnosno pravljenju jedne vrste vage u tom regionalnom smislu. Otežavajuća okolnost za Delića bila je činjenica da je upravo on naredio uvođenje ove jedinice u sistem Armije Republike Bosne i Hercegovine, sastajao se s njima i na kraju odlikovao ih. Sudsko vijeće tribunala u Den Hagu donijet će presudu u slučaju Rasima Delića i osuditi ga na 3 godine zatvora zbog komandne odgovornosti nad jedinicom El Mujahedin koja je počinila ratne zločine. Pretresno veće, većinom glasova, uz protivno mišljenje sudije Molota, izriče vam Rasime Deliću jedinstvenu kaznu zatvora u trajanju od 3 godine. U pritvoru ste proveli 488 dana. Na osnovu pravila 101c pravilnika imate pravo da vam se u izrečenu kaznu uračuna period koji ste proveli u pritvoru. Presudom Rasimu Deliću pred Međunarodnim tribunalom za bivšu Jugoslaviju u Den Hagu bit će okončano procesuiranje Armije Republike Bosne i Hercegovine na međunarodnom nivou. Od 2001. pa sve do 2005. godine tužilaštvo tribunala u Den Hagu optužit će vrh Armije Republike Bosne i Hercegovine zbog komandne odgovornosti za nepreduzimanje mjera prema vojnicima koji su počinili neki oblik ratnog zločina. Sve naprijed navedene optužnice podigla je glavna haška tužiteljica Carla Del Ponte, koja je ne tako rijetko u Sarajevu dočekivana kao heroina međunarodne pravde. Većina dokumenata i svjedoka koji su pomagali Carli Del Ponte da ostvari svoj naum, izjednačavanje Armije Republike Bosne i Hercegovine sa agresorskim vojskama i generalima, dolazili su iz Sarajeva, Tuzle ili Zenice. Tako se dogodilo da pokušaj negiranja oslobodilačke i časne uloge Armije Republike Bosne i Hercegovine, njenih generala i komandanata, najviše negiraju upravo oni koje je ta ista armija bila odbranila.